James dok snima odbrane dobre, Buddy odjela je jer se boji kobre. Nema veze što su golovi mali, ali ni tamo oni gol ne bi dali. James dok snima odbrane dobre, Buddy odjela je jer se boji kobre. Nema veze što su golovi mali, ali ni tamo oni gol ne bi dali. Aktivni po danu, budni po noći, kanal ovog lika usnut će ti doći. Odbrane, šutevi i ostale stvari, na ovom kanalu ćeš naći stari. Gledaj i poštuj svoje kao tuđe, lopta u ovaj gol neće da uđe. Živi i radi za ono što voliš, odbrane njegove možeš da preboliš. Ovdje da ti gol, nagrada je velika, jačina ovdje jača i od čelika. Možda nije realno sve to odbranit, pustit će ti dva gola da može slavit. Refleksni odbrane nisu u furci, ajde zabijem u gol, nosit će te Turci. Badila je kada vidi sve te odbrane, valjda mu se sviđa i kosti pobrane. Čenis dok snima odbrane dobre, Badi odjela je jer se boji kobre. Nema veze što su golovi mali, ali ni tamo oni gol ne bi dali. Čenis dok snima odbrane dobre, Badi odjela je jer se boji kobre. Nema veze što su golovi mali, ali ni tamo oni gol ne bi dali. Sviđa mu se više odbrana penala, ne škodi ti brate ni hidrocentrala. Amater je stojo, sam kaže kad odbrani sve onda niko ne laže. Moram ti priznat da ti je šansa mala, jer ovdje su samo profi lica gol dala. Iako nije profi kao Aikantali, svaki početak je težak stari ovdje pali. Amaterski rad bro u ovoj stvari, ufurani ljudi samo gaze po pari. Losi sine, ali za to niko ne brine, dođe šutaj ali golove će ne skine. Volio ili ne, nemaš pojma brate, lopte tvoje lagano se ovdje uhvati. Iako nije profi i nije u rufu, samo podrži rad ovom piju pufu. Čenis dok snima odbrane dobre, Badi odjela je jer se boji kobre. Nema veze što su golovi mali, ali ni tamo oni gol ne bi dali. Čenis dok snima odbrane dobre, Badi odjela je jer se boji kobre. Nema veze što su golovi mali, ali ni tamo oni gol ne bi dali. Pozdravite za dečka Adela, Stefana, Haruna i Stanleya.